Svjedoci smo da upadamo u sve dublju političku krizu, a mnogo je onih koji žele da ta kriza eskalira. Brod ljuljaju sa više strana, poručuje Bosić. S jedne strane počelo je presudom Ustavnog suda oko Dana Republike Srpske. Poslije to je nastavljeno hapšenjem lidera SBB-a Radončićem. Ništa se ne dešava u suštini oko realnog napretka ni u Republici Srpskoj, ni u Federaciji. Srpska demokratska stranka je zabrinuta opštim stanjem u kojoj se nalazi naše društvo. Čini mi se da smo vrlo često usamljeni u pokušajima da stabilišemo političku situaciju, a da skoro svi drugi faktori žele na neki način da se ta kriza produbi. Krizama značajno doprinosi Ustavni sud Bosne i Hercegovine, uvjeren je lider SDS-a, jer je ta institucija, po njegovim riječima, političko sredstvo pojedinih stranaka u BiH. Ovo što je uradio Bakir Izetbegović, pokrećući inicijativu za ukidanje Dana Republike Srpske, svakako nije dobro donijelo nikome u Bosni i Hercegovini, pa ni Bošnjacima koji žive u Republici Srpskoj. Ovo nije prvi put da se Ustavni sud koristi za promjenu Dejtonskog sporazuma i za međusobne obračune. Mi pozivamo sve političke faktore u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini da promijenimo ovu već uhodanu politiku za badanje prsta u oko političkim protivnicima i da se okrenemo stvarnim problemima. Mada podržava inicijativu o referendumu vezanom za Dan Republike Srpske, Bosić smatra da Milorad Dodik i njegov Savez nezavisnih socijaldemokrata manipulisanjem referendumom obmanjuje građane, što su učinili više puta. Mi mislimo da bi bilo dobro provesti izbore u Republici Srpskoj zbog legitimiteta vlasti, zbog načina formiranja na političkoj korupciji aktuelne skupštinske većine i ako Dodik bude odlučio da raspiše izbore u Republici Srpskoj, evo ja ću se kandidovati kao protiv kandidat da ponudim nešto drugo Republici Srpskoj, normalno ukoliko bi to prihvatili ostali partneri Saveza za promjenu. Upitan za stav o hapšenju lidera Saveza za bolju budućnost BiH Fahrudina Radončića, Bosić je izjavio da pravna država u BiH nikad nije prohodala i da je praksa kadija te tuži, kadija ti sudi, opšte prihvaćena situacija. Bosić ne može reći ima li osnova za ovo hapšenje, ali problematizuje poziciju pravosuđa ako se ispostavi da osnova nije bilo.